Guten Tag, mein Name ist Aneda, herzlich willkommen und ich muss sagen, dass ich bin auf B1 Niveau. Upravo je poznavanje njemačkog jezika i nivoa B1 osnovni preduslov za traženje posla u Njemačkoj. Iako je zaposlena u BiH, Anida je svjesna da poznavanje jezika već sutra može biti ulazna karta za bolji i sigurniji život. Sve zavisi od prilika. Nikad ne znam što donosi sutra. Meni ako se ovdje pruži nešto, naravno tu sam, ali to se nikad ne zna. Ipak hiljade je onih koji su davno donijeli svoju odluku. Do sada BiH su najviše napuštali medicinari. Imamo potpisan ugovor da mi kao škola jezika njih obučimo jezik, pripremimo ih za ispit, oni izađu na ispit, uspješno polože i onda poslodavac njima obezbjeđuje ugovor o radu. Radnici sa srednjom stručnom spremom i nekvalifikovana radna snaga u Njemačku odlaze prema postojećem pravilniku o zapošljavanju državljana zemalja Zapadnog Balkana. Tako će i ostati. Stupanjem na snagu zakona o useljavanju stručnog kadra u Njemačku, vrata se još više otvaraju za one sa visokom stručnom spremom i one sa kvalifikovanim stručnim obrazovanjem. Procedura ista, ali proces ubrzan. Umjesto mjesecima, na termin za vizu se čeka od 7 do 14 dana. A i ovo su novine. Ako niste pronašli poslodavca sa vizom, priznatom diplomom i uvjerenjem o poznavanju jezika, na teritoriji Njemačke možete provesti 6 mjeseci tražeći posao. Potreban je i dokaz da se sami u tom periodu možete finansirati. Za to vam treba više od 800 eura mjesečno. I dok će obrazovani mladi svoj spas tražiti put Njemačke, domaći poslodavci u problemima. Mislim da taj val neće baš krenuti ovo od prvog, ali će sigurno intenzivirati. I jedna od aktivnosti koju smo već počeli, ja bih rekao u zadnjih pola godine ili godinu dana, je to da pokušamo da napravimo liberalizaciju uvoza radne snage. Od 2013. do danas iz BiH otišlo je više od 200.000 ljudi. Svaki treći stanovnik isto namjerava. Jedini lijek jeste ovako otvaranje pogona. Znači, s jedne strane i s druge strane i mi kao država moramo definitivno pristupiti smanjenju opterećenja, rada. U Bosni i Hercegovini u ovom momentu nema više od 2,5 miliona ljudi, nego se može projicirati da će od 1.3. taj egzodus se dodatno pojačati otvaranje njemačkih granica. U prošloj godini Njemačka ambasada u Sarajevu izdala je 17.000 viza i 12.000 radnih dozvola. I dok čekamo 1. mart i dan nezavisnosti naše zemlje, hiljade Bosanaca i Hercegovaca postaju zavisni od svega što je tuđe i daleko od BiH.